Pozdrav svima, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas vam predstavljam 5 najskupljih filmova. Zlatokosa i razbojnik 281,7 miliona. Procijenjeni budžet $260 miliona. Svjetski prihodi od filma $590,7 miliona. Spider-Man 3 293,9 miliona. Procijenjeni budžet $258 miliona. Svjetski prihodi od filma $890,9 miliona. Titanic 294,3 miliona. Procijenjeni budžet $200 miliona. Svjetski prihodi od filma $2,2 milijarde. Kleopatra 339,5 miliona. Procijenjeni budžet $44 miliona. Svjetski prihodi od filma u 1963. godini $57,8 miliona. Pirati iz Kariba na kraju svijeta 341,8 miliona. Procijenjeni budžet $300 miliona. Svjetski prihodi od filma $963,4 miliona. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, obavezno ostavite like i subscribeujte se na kanal za još novih videa. Pozdrav!